Od 20. do 22. septembra 2018. godine u hotelu Omni u Valjevu održan je 21. međunarodni naučni skup pod nazivom Odgovornost za štetu, naknada štete i osiguranje, koji organizuju Institut za uporedno pravo, Udruženje za odštetno pravo i Pravosudna akademija iz Beograda. Urednici zbornika sa ovog savjetovanja su profesor dr. Zdravko Petrović i profesor dr. Vladimir Čolović, a predsjednik naučnog skupa je bio profesor dr. Wolfgang Rohrbach, poznati austrijski stručnjak iz oblasti osiguranja. Srbija je sada počela i tu ovaj krug jako važan, zato što su to ljudi koji su kosmopoliti. Oni znaju sve ono što su oni naučili, to je kao jedan mozaik, da su iz svoje istorije učili gdje ne smijemo ponavljati greške, gdje moramo nešto ispraviti i gdje moramo od nacionalnog značaja preći na internacionalni. Pokrovitelj ovog naučnog skupa o osiguranju je bio grad Valjevo, a događaj je završen uz očekivanja da upravo ovaj grad bude redovan domaćin jedinstvene naučne manifestacije posvećene osiguranju. Ovakav skup znači jednu faktički praktičnu informaciju za sve one koji se bave tom vrstom prava, kao i za same ljude koji su u gradskoj upravi koji će slušati ova predavanja, jer to je jednostavno jedna životna stvar. Naravno da sve ono što znači jednu promociju pre svega nauke, ali isto tako i sticanje jednih praktičnih znanja, grad podržava i ovog puta smo mi faktički generalni sponzor ovakvog jednog događaja i smatram da ovakvih događaja, ne samo kada su u pitanju pravne nauke, nego i sve ostalo, treba da bude što više u Valjevu, jer je to na jedan način i promocija grada. Na ovom naučnom skupu učestvovalo je više od 30 uglednih naučnika i praktičara iz zemlje, ali i inostranstva, što je potvrdilo već tradicionalni međunarodni karakter konferencije. Međunarodni naučni skup, obzirom da postoje ljudi iz 8 zemalja koji su danas prisutni ovdje, neki po prvi put kao što su gosti iz Norveške, zatim neki koji su po drugi put gosti iz Italije, kolega profesor dr. Wolfgang Rohrbach je već više puta na ovakvim skupovima širom Srbije gdje smo sve bili, a prvi put se jedan ovakav skup dešao u Valjevu. Smatram lično da je ovaj skup od izuzetnog značaja u nekoliko pravaca za grad Valjevo. S jedne strane za grad Valjevo, s druge strane za osiguranje i pravosuđe grada Valjeva, ali i Srbije šire. Ono što je veoma bitno reći jeste da ovo savjetovanje, odnosno članci koji su predstavljeni na savjetovanju i koji će biti i ove godine predstavljeni na savjetovanju u Valjevu, prate i daju predloge za promjenu zakonodavstva koje je i itekako bitno kad je u pitanju oblast osiguranja. Imajući u vidu jel sadašnju situaciju, prisustvo stranih osiguravajućih kompanija na našem tržištu, mislim da stvari idu na bolje. 2/3 svih sporova u Republici Srbije su sporovi o naknadi štete. Počev od običnih udesa u saobraćajnoj nezgodi, kada što gine, što bude povrijeđeno jako veliki broj ljudi, do običnih padova na stepeništu, na ledu i slično. Sve to vrlo zanimljivo, a dugo vremena nije bilo obrađivano na bilo kojim naučnim skupovima. I zato ovo je prilika da kažemo nešto novo, nove stavove sudske prakse, nove stavove teorije, ali i da ponovimo ono što smo znali do sada, što smo pomalo sa smjenom generacija u pravosuđu i u drugim pravosudnim organima generalno zaboravili. Ovaj tradicionalni naučni skup o osiguranju poslužio je kao idealna prilika za razmenu iskustava i ideja na međunarodnom naučnom nivou i najkvalitetniju interakciju relevantnih naučnih faktora iz oblasti osiguranja.